Po šesti put Veliko Gradište i kulturni centar Vlastimir Pavlović Carevac bili su centar pozorišne umetnosti, okupivši pozorišne umetnike iz sveta amaterizma. Prva predstava kojom je otpočeo takmičarski program bila je Ne igraj na Engleze u režiji Bore Nenića, koju su izveli glumci Bag teatra iz Boljevca, dok je druga bila Top od trešnje u režiji Vladana Cvetkovića, a u izvođenju Gradskog pozorišta Moravište iz Ćuprije. Naredne četiri večeri na programu festivala bile su predstave Bajka o pozorištu u režiji Duška Aškovića u izvođenju glumaca pozorišta Raša Plaović i Zuba, predstava Balkanski špijun dramskog studija Centra za kulturu i obrazovanje iz Sonte koju je režirao Nikola Dobrijević, zatim revijalna predstava Generalna proba samoubistva u režiji Dragane Dande Stojanović koju su izveli glumci pozorišta Milivoje Živanović iz Požarevca i petog pretposlednjeg dana festivala publika imala prilike da uživa u revijalnom nastupu poznatih i priznatih pozorišnih umetnika iz Beograda u predstavi Škola za ljubavnike u režiji Bojana Stojčetovića u kojoj su nastupili poznati glumci Milan Kalinić, Milan Vasić, Jelena Rakočević-Cekić, Aleksandra Cucić i Bojan Stojčetović. Šesti i finalni dan festivala obeležilo je svečano proglašenje i zatvaranje festivala, nakon čega su glumci amaterskog pozorišta Žanka Stokić iz Velikog Gradišta izveli predstavu Virus u režiji Bogdana Milića. Tročlani žiri u sastavu glumaca amaterskog pozorišta Žanka Stokić, Mirka Jenića, Nenada Mihajlovića Goje i Nenada Radevića imao je težak zadatak, ali ipak proglasio pobednika ovogodišnjeg šestog po redu festivala Štap i kanap održanog u Velikom Gradištu. Specijalna nagrada za najbolju scenografiju pripala je predstavi Bajka o pozorištu u izvođenju pozorišta Raša Plaović i Zuba. Predstava koja se izdvojila po scenskom izrazu je Balkanski špijun dramskog studija Centra za kulturu i obrazovanje iz Sonte. Drugo mesto i simbolična nagrada Štap na ovogodišnjem festivalu pripalo je predstavi Ne igraj na Engleze Bag teatra iz Boljevca, dok je za trećoplasiranu predstavu koja je pripala simbolična nagrada Kanap proglašena predstava Top od trešnje Gradskog pozorišta Moravište iz Ćuprije. Na festivalu su se svojim glumačkim umećem i ulogama izdvojili pojedinci i glumci kojima su dodeljene glavne i sporedne nagrade za glumačka ostvarenja. Za najbolju glavnu žensku ulogu proglašena je Mirjana Simić za ulogu Stane Protić u predstavi Bajka o pozorištu, dok je nagrada za sporednu žensku ulogu pripala Anji Kuruc za ulogu Danice Čvorović u predstavi Balkanski špijun. Za najbolju glavnu mušku ulogu proglašen je Vladimir Tadić za ulogu Daniela Gulija u predstavi Bajka o pozorištu, a nagrada za najbolju sporednu mušku ulogu otišla je u ruke Voje Raonića za ulogu Jovana Debeljačkog, također u predstavi Bajka o pozorištu. Ovogodišnji šesti po redu festivala amaterskih pozorišta Štap i kanap zatvorio je Vladimir Štrbac, predsjednik Skupštine opštine Veliko Gradište, koji je rekao da je Gradište uz podršku lokalne samouprave u proteklih šest dana bilo centar kulturnih dešavanja u čem je fokus u pozorišnu umetnost satkana od samog amaterizma. Organizator festivala je Centar za kulturu Vlastimir Pavlović Carevac uz podršku opštine Veliko Gradište, Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i mnogobrojnih sponzora.